Andža, nema ofsajda, evo šanse, gol! Bosansko-hercegovački reprezentativac Haris Medunjanin domovinu je napustio kao dijete u dobi od 7 godina. Tada je s majkom i sestrom, spašavajući život, ostavio opkoljeno Sarajevo i bolje sutra potražio u Holandiji. Uprkos tome što već godinama ne živi u Bosni i Hercegovini, ona je uvijek u njegovom srcu. Pa, zašto volim Bosnu i Hercegovinu? Jer sam se rodio ovdje u zemlji, u Sarajevu i moja sva familija živi ovdje i volim da se vratim. Kad ode iz Bosne i Hercegovine, najviše mu nedostaje porodica, ali... Isto moda treba kažem ćevapi ovako to isto volim da jedem. Svuda pođi, svojoj kući dođi, tako je i u Harisovom slučaju. Holandija, Tel Aviv, Turska. Lijepo je otići, živjeti, vidjeti, ali Bosnu i Sarajevo Harisu ništa ne može zamijeniti. Pa grad Sarajevo, pogotovo još dobro ideš po svim državama, svim gradovima, ali opet kad se vratiš u Sarajevu, opet je nešto drugo. Sa holandskom mladom reprezentacijom 2006. godine je osvojio Evropsko prvenstvo u Portugalu, a onda se javila želja da zaigra u dresu BiH reprezentacije, da brani boje svoje jedine domovine. Debitovao je u drugoj utakmici baraža u Zenici 18. novembra 2009. godine, a prvi gol u reprezentativnom dresu postigao je u prijateljskoj utakmici protiv reprezentacije Slovačke u Bratislavi. Eto gola za Harisa Medunjanina. Rekao sam da je u Albaniji bio jedan od najboljih u našem timu, nastavlja tu formu reprezentaciji, sjajno je ovdje pogodio. Ja mislim da u svaku reprezentaciju čast biti i igrat za reprezentaciju, pogotovo za Bosnu i Hercegovinu. Haris Medunjanin je ponosan na svoju domovinu i zato će, iako već 21 godinu živi van njenih granica, uvijek ponosno istaći da dolazi iz Bosne i Hercegovine i Sarajeva.